Dobro večer, poštovani gledaoci. Gledate žurnal. Ovo su vijesti koje su obilježile 21. februar. DF nudi rješenje za izlazak iz političke krize. Potparol DPS-a Miloš Nikolić poručio da formiranje manjinske vlade zavisi isključivo od kluba poslanika Demokratske partije socijalista Liberalne partije. 8 osoba preminulo je u posljednja 24 sata od posljedica koronavirusa, 185 novih slučajeva. Povratak Milene Rejičević i Marte Batinović u rukometnu reprezentaciju. U Crnoj Gori s jutra oblačno sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Na sjeveru na planinama susnježica i snijeg. Da li je tačno da samo građanski pokret URA nudi rješenje za izlazak iz političke krize? Saznajte u prilogu koji slijedi. Potencijalni saveznici u pravljenju manjinske vlade i prije nego što su je formirali već lome koplja oko strateških pitanja. Kao da građani Crne Gore nisu bili prisutni u ovoj zemlji proteklih 30 godina, pa im oči otvara poslanik DPS-a Miloš Nikolić, koji u obraćanju Jovani Marović iz URE kaže da je DPS stožer evropske platforme na koju dolaze. Sve i da niko drugi ne zna kako voditi evropske integracije, jedno je jasno i jedino važno, a to je DPS nije bio izbor većine 30. avgusta 2020. godine. Nikolić kaže, formiranje manjinske vlade zavisi isključivo od kluba poslanika DPS Liberalna partija, bez čijih 30 glasova nema i neće biti stabilne i evropske parlamentarne većine i bez čijih glasova u Skupštini neće biti usvojen niti jedan jedini predlog koji dolazi iz vlade. Dakle, gospođo Marović, buduća vlada i sve njene odluke zavise u potpunosti od nas, baš ovakvih kakvi jesmo, kaže Nikolić. Upravo URA, koristeći jezičke vratolomije, do sada je tvrdila da DPS neće biti dio vlade, ali to ne znači da neće biti dio vlasti, jer, kako i tvrdi Nikolić, vlada koju podrži DPS nijednu odluku neće moći da donese bez ove partije. Izdaja izborne volje na vidiku. Jer da je ovaj narod želio DPS, on bi i dalje bio na vlasti, a evo možda i bude. URA, odnosno njen predstavnik Dritan Abazović, tvrdi da samo oni nude rešenje za izlazak iz političke krize. Netačno. Nude i druge političke partije, s razlikom da bi se ispoštovala izborna volja građana. Iako smo pokušali da dobijemo izjavu od demokrata, nismo uspjeli. Ali definitivno sa svakog protesta šalju jasnu poruku javnosti da treba vratiti mandat građanima i organizovati nove izbore. Potpredsjednik vlade i lider građanskog pokreta URA Dritan Abazović uvjeren je da će vlada brzo biti sastavljena, kazao je za Hrvatsku radioteleviziju, dodajući da ukoliko se to ne dogodi, ne preostaje ni jedna druga solucija nego da se građanima vrate mandati. Na pitanje zašto je došlo do zastoja, iako je bilo najavljeno da će ga predsjednik Crne Gore Milo Đukanović imenovati za mandatara, odgovorio je da on nije neko ko ima ekskluzivno pravo da dobije mandat da sastavi vladu. Uprkos tome što Dritan Abazović tvrdi da samo URA ima plan za izlazak iz političke krize, poznato je da Demokratski front ima plan. O čemu se radi, reći će nam poslanik Demokratskog fronta Slaven Radunović. Dobroveče, dobro nam došli u žurnal. Dobroveče, bolje vas našao i hvala vam što ste me pozvali. Kako komentarišete današnju izjavu potparola DPS-a Miloša Nikolića da formiranje manjinske vlade zavisi isključivo od kluba poslanika Demokratske partije socijalista i Liberalne partije? Pa, ako se tiče manjinske vlade, upravo i od njih zavisi, jer bez toga nema manjinske vlade, barem ne onakve kako je zamislio Dritan Abazović. Ja sam zbog toga danas i reagovao, jer nije jedino rešenje u Crnoj Gori, URA i Dritan Abazović kao premijer ima još mogućnosti i o njima treba dobro da se razmisli. Između ostalog, postoji jedna sasvim izvjesna
u kojoj bi mandatar bila ličnost koja bi mogla da okupi čitavu parlamentarnu većinu, a najvjerovatnije i stranke manjina. Zato sam pitao javno preko Twittera gospodina Abazovića da li bi URA prihvatila da bude dio te vlade, tehničke vlade, u kojoj bi uspjeli da sve iz parlamentarne većine pokupimo i manjine i na taj način sačuvali izbornu volju građana do izbora koje bi ta tehnička vlada organizovala. On nije odgovorio, su za to njegova dva potpredsjednika danas odgovarala na neki način na to pitanje. Jedan je bio gospodin Konatar koji je odgovorio da ukoliko možemo da obezbedimo 49 mandata, da bi oni naravno bili za to. Međutim, ja mislim da gospodin Konatar dobro zna da ni Dritan Abazović ne može da obezbedi više od 49 mandata i to je priča za malu djecu. Pitanje je veliko da li može za 49, skoro sam siguran jer ne mogu da vjerujem da bi se moglo desiti da Socijalistička narodna partija ipak, posle svega, bude dio ovoga, posebno sad kad čujemo ovakve glasove iz URE. A pored toga, svi mi koji se bavimo politikom, i ne samo mi, čuli smo ovih dana i gospođu Vuksanović i gospodina Popovića, koji su, gospodin Popović je sa liste DPS-a, gospođa Vuksanović je iz SDP-a, koji rekli su da neke stvari koje je Dritan Abazović predstavio kao obavezujuće za buduću manjinsku vladu, jednostavno neće da ne prihvatljive su za njih. Tako da je veliko pitanje, imaju li 42, 3 potencijalno mandata i to sa DPS-om. Zašto to naglašavam? Jer bilo ko od nas 41, koji smo bili većina sve ovo vrijeme, da je odlučio da omogući Demokratskoj partiji socijalista da na neki način prekine vladanje ove većine, vjerujem da bi nas dočekali raširenih ruku. Prema tome, to nije nešto čime treba da se hvali. Ako s druge strane čuju da postoji i druga opcija, bilo bi bolje da se zainteresuju kako to izgleda i da malo porazgovaramo na tu temu, jer skraćuje se vrijeme dokad mora mandat da se dodijeli nekome od potencijalnih mandatara, a mi mislimo da se to može riješiti i u okviru 41 plus manjine i da imamo adekvatnu ličnost za to. I ispoštovala bi se izborna volja građana. Što je najvažnije od svega. Što znači da Demokratski front ima plan, s obzirom na to da gospodin Abazović je nekoliko puta u javnim nastupima rekao ko ima plan, neka ga kaže. Pa zato sam danas i reagovao ovako, jer stalno ta priča kako niko drugi nema ideju, to uopšte nije tačno. To uopšte nije tačno, nego samo niko drugi nije posegao za DPS-om. Znači, svi smo mi imali mogućnost da računamo na DPS, samo ako hoćete da pokvarite ovu našu, nazovimo idilu, nije baš bila idila kako je bila ovih godinu i pol dana, uvijek bi u opoziciji mogao da nađe saradnika. To se podrazumijeva, takva su pravila demokratska u čitavom svijetu. Uvijek opozicija čeka iza ćoška kako da obori vladu. To je jasno da je to mogao da radi bilo ko i kako da učestvuje u budućoj vladi. Sada je situacija takva da ukoliko se krene ipak na silu u formiranje ove većine samo sa DPS-om ili eventualno možda još, ja ne vjerujem ni sa kim više, i to vjerovatno bez nekih poslanika na koje se računa, dvoje sam naveo, to znači da se ono obrazloženje kako URA može da skupi 49 poslanika i da na taj način garantuje neki vid dogovora i oko krupnih pitanja za koje treba dvotrećinska, odnosno tropetinska većina, to pada u vodu. I dogovor oko 54 poslanika za neku odluku ili 49 treba da bude proizvod dijaloga s opozicijom. Nije to ni prvi, niti će biti posljednji put. Vlast i opozicija moraju da razgovaraju o onim pitanjima za koje je Ustavom propisano i poslovnikom propisano da se dvotrećinskom većinom izglasava. To je nešto što je neophodno i misli da tim putem treba i da ide buduća vlast koja može da bude i sa 41 glasom izglasana.
Jasno. Postoji li nešto, gospodine Radunoviću, radikalno u politici Demokratskog fronta? Odnosno, hoću da vas pitam, može li DF da se pronađe u današnjoj izjavi Miloša Konatara? Dobro, meni je jasno da je današnja izjava Miloša Konatara se odnosila na jednu drugu stranku, koja moram da kažem, ni nas ostale nije navikla baš na retoriku kojom se sad služi, ali to je potpuno prihvatljivo s obzirom da s druge strane prijeti izdaja izborne volje. I što se tiče Demokratskog fronta, mi smo u ovoj situaciji, u mnogim drugim ne naravno, ali u ovoj trudili se da budemo medijatori, da sačuvamo posljednju mogućnost da se ipak dođe do zajedničkog dogovora, znajući da nezavisno od toga ko će da bude kriv, ispaštaće građani Crne Gore. I nama je cilj na svaki način da zaustavimo takvu mogućnost. Vi znate da smo mi najavili, a ja sad bi da potvrdim da će biti ove nedelje, neću da kažem dan, ali bit će protesti oni kako smo ih mi zamislili. To je jednosatna blokada Crne Gore kao znak upozorenja prema svim ljudima koji su sebi dali za pravo da prekrajaju izbornu volju građana, koja je 30. augusta, evo da ne bude, da nisam bio jasan, bila ne ništa drugo, ali je bila ne sa DPS-om ni po kakvu cijenu. Hvala vam. Hvala vam. Na gostovanju. Međunarodni je dan maternjeg jezika. Književnica, pjesnikinja Milica Bakrač zapravo kaže da smo zaboravili maternji jezik. Apeluje na nadležne da bi srpska djeca u Crnoj Gori trebalo da uče iz udžbenika na svom jeziku. Književnica i pjesnikinja Milica Bakrač smatra da bi trebalo očuvati i zaštititi srpski jezik. Da pogrešno ne budemo shvaćeni, ja kao srpski pisac koji živi i stvara u Crnoj Gori nisam protiv bošnjačkog, albanskog, crnogorskog jezika, ali jesam za očuvanje i zaštitu srpskog jezika kako u književnosti, tako i u prosvjeti. Djeca, ocjenjuje Bakrač, nemaju adekvatne udžbenike za učenje maternjeg jezika koji je, kaže, pomalo zaboravljen. Apel aktualnim ministarstvima, ministarki, vladi, da bi ipak bilo mnogo dobro i poželjno da srpska djeca u Crnoj Gori imaju svoje udžbenike, ne samo na srpskom jeziku, nego i svih predmeta, zašto da ne, od istorije do muzičkog vaspitanja. Ako je naš jezik srpski, valjda bi trebalo na koricama udžbenika i radnih svesaka da bude jasno uočljiv i njegov naziv. Bakrač je 2006. godine izdala knjigu Azbučnik, koja je, kaže, posvećena odbrani srpskog jezika u Crnoj Gori. Kuću se zideše preci, u kući kako se zbori, u domu čiji su sveci i sveće koja nam gori, moja se usta krepe jezikom savskoga vina, oči još nisu slepe dok pesmu pišem za sina, molitvi pesma sliči, jeziku ona je oda, prvenac moj da se diči kad čuje od kog je roda, evo ja pevam i pjevam, pojem iz riznice reči, sav predeo kojim se devam, srpskim jezikom mleči, mleko jezika čista, primi prvenče moje, a moja vera dok blista, molim spasenje tvoje. Međunarodni dan maternjeg jezika uspostavio je UNESCO 1999. godine, redovno se obilježava od 2000. Penzioneri sa sjevera Crne Gore organizovali su u Bilom polju simboličku akciju prikupljanje novca za poslanike u državnom parlamentu. Žele, kako poručuju, da skrenu pažnju da su poslanici glavni krivci za njihov nezavidan položaj. Sa performansa poručuju da su povodom Dana socijalne pravde organizovali akciju prikupljanje novca za poslanike koji su, kako su istakli, uvećali svoje primanja za po 200 eura, što je nedovoljno u odnosu na povećanje primanja penzionera koje je sada veće za 3 eura i pored činjenice da poslanici imaju mjesečna primanja od 2000 do 2500 eura. Za 1. mart najavili su velike proteste u Bilom polju. Doskorašnji glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić saopštio je da bi se ekspresnim izborom novog čelnika specijalnog tužilaštva njegova eventualna tužba Upravnom sudu Crne Gore obesmislila i tako, kako je rekao, ponovo bila narušena njegova prava. U slučaju da se novi glavni specijalni tužilac izabere prije okončanja spora pred Upravnim sudom, njegova tužba postala bi bespredmetna, navodi Katnić. Navodi da mu
protivzakonito nije dostavljena ni odluka o prestanku funkcije na koju bi, kako kaže, mogao izjaviti žalbu i ostvariti svoja osnovna ljudska prava. Učenik 9. razreda osnovne škole Blažo Jokov Orlandić u Baru zadobio je posjekotine na ruci u tuči koja je izbila među đacima te škole. Dječak je nakon zbrinjavanja u hitnoj pomoći upućen na medicinski tretman u opštu bolnicu. Kako je saopšteno iz policije, u tuči je učestvovalo 10 učenika. Detalje prenosi naš dopisnik iz Bara Milenko Jovanović. Iz uprave škole kažu da se tuča dogodila van dvorišta te ustanove i naravno van zgrade škole. Za sada nije poznato šta je motiv vršnjačkog nasilja, kao ni da li je neko od učenika koji su učestvovali u tuči stariji od 14 godina, što bi podrazumijevalo i eventualnu krivičnu odgovornost. U svakom slučaju, događaj je veoma uznemirio Barane, a naročito roditelje đaka koji pohađaju nastavu u ovoj po mnogo čemu reprezentativnoj obrazovnoj ustanovi u gradu Podrumio. 8 osoba preminulo je u posljednja 24 sata u Crnoj Gori od posljedica koronavirusa. U istom vremenskom periodu registrovano je 185 novih slučajeva na 1128 analiziranih uzoraka. Oporavilo su se još 242 osobe, pa je trenutno aktivno 2375 slučajeva koronavirusa, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Bivši radnici kombinata Aluminijuma Podgorica koji traže isplatu beneficiranog radnog staža i danas su se okupili ispred zgrade vlade. Oko 360 radnika i dalje je bez rješenja za uplatu beneficija od 8,5 miliona eura iz perioda kada je kompanija bila u stečaju. Njima se danas obratio ministar financija i socijalnog staranja u tehničkoj vladi Milojko Spajić, koji im je rekao da će im organizovati sastanak sa premijerom. Kako prenosi radiotelevizija Crne Gore, jedan od bivših radnika KAP-a, Branko Odović, kazao je da se od sastanka sa potpredsjednikom vlade Dritanom Abazovićem ništa nije promijenilo. Zbog toga proteste najavljuje i za naredne dane. U nastavku pogledajte i ostale aktuelnosti. Povodom slučaja prevare klijenata u Crnogorskoj komercijalnoj banci, građani nemaju razloga za brigu, poručio je danas Bratislav Pejaković iz Udruženja banaka. Iz Centralne banke Crne Gore saopšteno je da se u skladu sa ovlašćenjima preduzimaju aktivnosti u cilju utvrđivanja propusta u organizaciji i funkcionisanju sistema internih kontrola banke CKB. Podsjećamo da je Uprava Crnogorske komercijalne banke podnijela krivičnu prijavu Upravi policije i Specijalnom državnom tužilaštvu u kojoj su naveli sumnje da su dvoje zaposlenih u dužem vremenskom periodu zloupotrebom službenog položaja u privrednom poslovanju prisvojili 14 miliona eura koje su skinuli sa računa oko 200 klijenata. Iz CKB-a su poručili da klijenti neće biti oštećeni. Pripadnici sektora za borbu protiv kriminala u sadejstvu sa službenicima Centra bezbjednosti Podgorica prilikom pretresa kuće u Danilogradu oduzeli su više komada oružja, municija i detonirajuće kapisle. Postupajući po naredbi Osnovnog suda u Podgorici, policijski službenici izvršili su pretrese na više lokacija. U kući u naselju Rsojevica u Danilovgradu, koju koristi MR star 70 godina, pronađena je i oduzeta automatska puška M70, pištolj, gasni pištolj, oko 650 komada municije različite vrste i kalibra i 16 komada elektronskih detonirajućih kapisli. MR je lišen slobode zbog sumnje da je izvršio krivično djelo nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija, saopšteno iz uprave policije. Službenici Cetinske policije lišili su slobode tri osobe osumnjičene za krađu i zloupotrebu opojnih droga. Sloboda je lišen MO star 22 godine iz Berana, kod koga je pronađeno 686,2 grama opojne droge marihuana. Tokom kontrole kod lica FK starog 25 godina koji je upravljao vozilom podgoričkih registarskih oznaka pronađeno je 20,6 grama opojne droge kokain. Lice SM staro 42 godine iz Cetinja zatečeno je u izvršenju krivičnog djela kada je pokušalo nasilno ući u maloprodajni objekat u ulici Baja Pivljanina. Brzom reakcijom policijskih službenika lice je lišeno slobode i određeno mu je zadržavanje do 72 sata. U nastavku žurnala pogledajte i ove priče. Kako sociolozi komentarišu govor mržnje na portalima i društvenim mrežama? Politički analitičar Igor Damjanović iz Moskve za prvu komentariše dešavanje na granici između Rusije i Ukrajine. Novi gol Stevana Jovetića za Hertu.
Svjedočimo internet nasilju. Dozvoljeno je da se u vidu komentara na portalima i društvenim mrežama pišu čak i uvrede. O ovoj temi razgovarali smo sa sociologom Predragom Živkovićem. Svakodnevno smo svjedoci sve većeg verbalnog nasilja koji se dešava na društvenim mrežama. Sloboda da se neko uvrijedi, da se izrekne laž, zalijepe nekom etikete najrazličitijih vrsta i to sve bez odgovornosti ili kazne, ostavlja pitanje dokle seže sloboda za napisanu riječ. Možda kada bi svako krenuo od sebe prije nego što misli pretoči u riječi koje objavljuje javno, manje bi bilo nasilje ove vrste. Naš sagovornik, sociolog Predrag Živković, komentariše ovo stanje. Svakako društveni portali predstavljaju, da kažem, i taj poligon ili ono što je zapravo na jedan način u našem naučnom diskursu zanemareno, ali veoma je razvijeno, na primjer, razvijeno u naučnim diskursima, na primjer, psihologije, geografije ili jedne kovanice psihogeografije gdje se proučavaju ti savremeni, da kažemo, flaneri, ti šetači, slobodno možemo reći te lutalice koji koriste društvene mreže, da kažemo, da bi mogli da prenose svoje utiske ili jednostavno na jedan način da izađu te svoje autističnosti. Ovolika količina svakodnevne agresije na društvenim mrežama i portalima dosta govori o stanju u društvu. Naš sagovornik naglašava da koliko je to sociološki fenomen, toliko i psihološki i izaziva određeni stepen disfunkcionalnosti. Ove agresivnosti koje iščitavamo zaista u onim kronikama statusa, tako možemo reći, i na društvenim portalima, na društvenim mrežama, ne predstavlja ništa drugo, rekao bih, do pojave onoga što je, na primjer, Charles Thorpe pronašao takozvane nekrokulture ili pojave zapravo jedne nekrofilije u savremenom društvu, odnosno kultura kao takva, odnosno jedna kulturna klima koju stvara društveni sistem, jednostavno izaziva i prenosi se zapravo na svakog pojedinca. Po mišljenju profesora Živkovića, društvena klima se ogleda i na mrežama, a kulminirajuća agresija i masovna egzaltacija koja se trenutno dešava, po njegovom mišljenju, morala bi da postane predmet istraživanja naučnika iz društvenih oblasti. Jer, kako on ocjenjuje, zajedničarenje u napadu na drugog čovjeka društvo ne može da donese ništa dobro. Violinista Roman Simović zajedno sa Crnogorskim simfonijskim orkestrom nastupit će sutra sa početkom u 20 sati na velikoj sceni muzičkog centra Crne Gore. U razgovoru za Prvu kaže da je XU prostor pun talenata, da stvari što se tiče kulture idu u dobrom smjeru, ali da je finansijska podrška države i dalje veoma mala. Koncertmajstor Londonskog simfonijskog orkestra i gostujući profesor na Kraljevskoj muzičkoj akademiji Roman Simović stekao je svjetsku slavu, ali ipak dodaje nikada nije svejedno nastupati u svojoj državi. Govoreći između ostalih o Milošu Karadagliću, Nemanji Raduloviću, Stefanu Milenkoviću, kaže da naš region ima itekako veliki potencijal. Valjda taj naš divljački temperament, to što Englezi kad nas gledaju kao Bože kako ima nešto divlje u vama, ali se dive s druge strane i žele nas. I lepo im je da se druže sa nama zato što smo drugačiji, potpuno smo sa druge planete. I može i od njih puno toga da se nauči i onda to u kombinaciji sa našim temperamentom daje jednu posebnu čar. Prijamu dodaje da ovih dana šeta Podgoricom, rado bi se vratio, ali njegova odluka zavisiće i od porodične situacije, s obzirom da je devetogodišnja kćerka rođena u Londonu. Dosta mi je stresa. Stres je konstantno pritisak na sceni, konstantno je pritisak šta god da radite, nešto niste dobro uradili, non stop se nešto očekuje od vas, non stop se traži nešto od vas. Malo mi je ponekad previše svega toga i želio bi neki mir. Sad, ja znam da u Crnoj Gori sigurno postoji stres i da bi to bila druga vrsta stresa i financijski problemi i ovakvi i onakvi, ali mislim da se ovdje mijenjaju stvari polako, da se rade dobre stvari. Ipak ima velikog prostora i za kritiku. U kulturu se naglašava ulaže finansijski sramotno malo. Svi će doći u Crnu Goru, nema problema. Samo je potrebna podrška, finansijska podrška. Koje ministarstvo treba mnogo, mnogo, vlada treba mnogo ozbiljnije da shvati ovo šta mi radimo. Ne moraju da razumiju ovo čime se mi bavimo, ali treba da nas podrže zato što su ovo prave stvari. Koncert Romana Simovića u muzičkom centru počeće sutra u 20 sati.
Potencijalni sukob Rusije i Ukrajine je tema o kojoj se mjesecima priča. Pod budnim je okom svjetske javnosti. Zapadni mediji dominantno pričaju o tome kako je Rusija ta koja svojim postupcima ugrožava bezbjednost Evrope. Politički analitičar Igor Damjanović iz Moskve za našu televiziju govori o problematici ovog sukoba, te naglašava da velike sile poput Amerike i Britanije dižu tenziju koja odgovara njihovim interesima, ali nije u skladu sa realnim stanjem stvari na terenu. Na granici Rusije i Ukrajine trenutno nema posebnih dešavanja, kaže politički analitičar Igor Damjanović. Po njegovim riječima, znatno veći problem su dešavanja unutar teritorije Ukrajine, odnosno u oblasti Donjecka i Luganska. U tim oblastima živi preko 3 miliona ljudi, a 2015. godine je potpisan sporazum u Minsku uz posredovanje Francuske i Njemačke, kada je zamrznut konflikt i koji bi trebalo da podrazumijeva obustavu vatre. Tokom ovih 7 godina bili su veoma česti, možemo reći, i svakodnevna kršenja i neka puškaranja izolovana na granici. Međutim, bombardovanje artiljerijom i teškim naoružanjem gradova Donjecka i Luganska i okolnih mjesta prvi put je zabilježeno tokom ovog vikenda. Izvještaj iz Donbasa govore da je prethodna noć protekla mirno, te da je došlo do smirivanja situacije, a Damjanović podsjeća da je obavljeni razgovor Vladimira Putina i Emanuela Makrona. Dan prije toga je obavljen telefonski razgovor između predsjednika Ruske federacije Vladimira Putina i predsjednika Francuske Emanuela Makrona, na kome je francuski predsjednik podnio, inicirao sastanak Josefa Bajdena i Vladimira Putina u Parizu, koji bi mogao da se dogodi naredni dan. Ukrajina je odavno skoncentrisala polovinu svog vojnog sastava, oko 120.000 vojnika, na prilazima pobunjenim regionima, kaže Damjanović, i podsjeća da od same Donjecke i Luganske oblasti više od polovina kontrolišu snage lojalne vladi u Kijevu, dok pobunjenici kontrolišu sama gradska jezgra i granicu sa Rusijom. Iako postoji opasnost od ratnog sukoba, Damjanović ističe da on nije u interesu ni jedne strane, te da predstavnici vlasti u Ukrajini, osim gradonačelnika Kijeva Vladimira Klička, nemaju zapaljive i ratno-huškačke izjave usmjerene prema Rusiji. Sam ministar odbrane Ukrajine dao je nekoliko pomirljivih procjena u kojima on navodi da po procjenama ukrajinske obavještajne službe neće doći do globalnog rata i da Ukrajina, njegova vojska, nema namjeru da napada masovno Donbas. Ukoliko napada na Donbas ne bude, neće biti ni rata između Rusije i Ukrajine u svakom slučaju. Tenzijama najviše doprinose lideri preko okeanskih zemalja, tvrdi Damjanović. Primijetio sam da postoji klasično širenje psihoze i da u tom širenju psihoze glavnu riječ vode lideri preko okeanskih zemalja. Tu mislim na premijera Velike Britanije Borisa Johnsona, niz američkih zvaničnika i premijera Kanade Justina Trudeau, dok vidimo znatno uzdržaniju retoriku i od njemačkog kancelara, a da ne govorimo o, recimo, premijeru Mađarske Viktoru Orbanu, koji izjavio da nijednom evropskom lideru nije u interesu da dođe do sukoba između Rusije i Ukrajine. Naš sagovornik boravkom u Moskvi svjedoči tome da ljudi ne strahuju od rata, te da se život u ruskoj prestonici odvija sasvim normalno. Damjanović dodaje da Rusija pokušava situaciju iz Donbasa prikazati iz drugačijeg ugla od onog koji plasiraju Britanija i Amerika, te zaključuje da se još uvijek može doći do dogovora kojim bi se izbjegao ratni sukob. Milena Rajčević i Marta Batinović vraćaju se u rukometnu reprezentaciju za mečeve protiv Norveške u EHF Eurokupu. Rajčević je posljednji meč za lavice odigrala 10. oktobra. Debitant je Ilda Kepić iz Budućnosti. Crna Gora protiv Norveške igra 2. marta u Podgorici, a 3 dana kasnije je duel u Larviku. Košarkaška reprezentacija želi pobjede u dvomeču sa Mađarskom u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo. Timu Boška Radovića priključio se i Bojan Dubljević, koji će predstavljati veliko pojačanje u predstojećim mečevima. Prvi susret je 24. februara u Debrecinu, a 3 dana kasnije u Podgorici. Smatram da je prednost zato što se svi dugo poznajemo i dugo vremena smo proveli i u reprezentaciji i dosta nas igralo zajedno i u klubovima.
i smatram da sa dodatkom sada kada dođu Nemanje i Bojan koji stvarno su dva vrhunska igrača koji će nam donijeti dodatni taj nivo nekih lidera koji jesu da će nam pomoći još dodatno da igramo svi bolje i da će nas još dodatno gurati da svi mi imamo nekako još veći doprinos tokom utakmice. Nadam se da ćemo nastaviti gdje smo stali jer taj prvi prozor je bio dosta ovako uspješan. S tim da ostvareno je što smo htjeli, ta jedna pobjeda, a druga nam je izmakla. Gdje smo igrali čak i bolje nego što je bilo ko očekivao, tako da nadam se da možemo nastaviti da gradimo odatle i da u ovim mečevima, nadam se, izborimo te vrlo bitne pobjede. Novi gol Stevana Jovetića za Hertu. Crnogorski fudbaler postigao je 6. pogodak u Bundesligi, ali je njegova ekipa poražena od Leipciga sa čak 6-1. Jovetić je postigao gol za izjednačenje. Hertha je upisala 12. poraz i 15. je na tabeli. Prethodne večeri održana je spektakularna All-Star utakmica u Clevelandu. LeBron James postigao je koš za pobjedu pred svojim navijačima. Na poluvremenu predstavljeno je 75 najboljih igrača u istoriji. LeBron James je ovako riješio All-Star meč i donio trijumf svom timu protiv ekipe koju je predvodio Kevin Durant. Meč u kojem su kao i uvijek prevladavali atraktivni potezi, završeni 163-160. Nisam mogao da zamislim bolji moment da se vratim u Cleveland, pogodim koš za pobjedu, vidim prijatelje na tribinama. Stvarno je bilo lijepo. Sjetio sam se početaka kada sam se tek zaljubljivao u košarku i otprilike maštao o ovome što sam uradio na utakmici. MVP je bio Steph Curry. Košarkaš Golden State ubacio je 50 poena, čak 16 trojki. Antetokounmpo je dodao 30, na drugoj strani 36 poena Embiid. Nikola Jokić ubacio je 10 poena, dok je Dončić dodao 8. Ovo je poseban moment, osvojiti MVP trofej koji nosi ime Kobija Bryanta je impresivno. Svi znamo šta je on značio. Trofej će imati posebno mjesto u mojoj kući. Uz čitav All-Star vikend, to je bilo nešto što ću pamtiti. Svečano je bilo i na poluvremenu. NBA je okupio elitu na jednom mjestu. Povodom proslave 75. rođendana predstavili su 75 najboljih igrača u istoriji lige. Tako su se na jednom mjestu našli Michael Jordan, Karim Abdul-Jabbar, Magic Johnson i ostali krem najjače košarkaške lige na svijetu. U Crnoj Gori je utorak oblačno sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom na sjeveru i na planinama sa susnježicom i snijegom. Obilnije padavine u prijepodnevnim časovima. Poslije podne u južnim i centralnim predijelima očekuje se prestanak padavina, a na sjeveru će intenzitet padavina oslabiti. Duvaće jak na udare i olujni sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Minimalna jutarnja temperatura od -2 do -6, na jugu do 10, maksimalna dnevna od 0 do 8, na jugu do 14. Stepeni. U Podgorici u utorak oblačno sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Obilnije padavine očekuju se ujutru i prije podne. Poslije podne očekuje se prestanak padavina. Duvaće jak na udare i olujni sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Na Balkanskom poluostrvu u utorak oblačno sa kišom, na planinama sa snijegom, a ujutru se susnježica i snijeg očekuju i u centralnim predjelima. Na sjeverozapadu i na jugu poluostrva očekuje se suvo vrijeme. Maksimalna temperatura bit će od 5 do 15, na jugu Grčke do 20 stepeni. Oblačno sa kišom i pljuskovima u centralnim i sjeveroistočnim predjelima Europe i u oblasti Alpa, a susnježice i snijeg očekuju se na sjeveroistoku i istoku kontinenta, na sjeveru Skandinavije i na centralnom dijelu Balkana, kao i u višim predjelima Alpa. U ostalim predjelima suvo, najhladnije bit će na sjeveru Skandinavije, temperatura oko -10 stepeni, a najtoplije na jugu Europe, temperatura do 20, a na jugu Španije i Portugalije i do 25 stepeni. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Ostanite uz program Televizije Prva.